U dom Lukića samo povremeno navrate rijetki stari poznanici, nosjeći ponešto namirnica, Mileni koja je nakon dva možda na udara ostala potpuno nepokretna i Peri koji sa svojih 25 godina dane provodi njegujući bolesnu majku o bilo kakvom poslu ne može ni razmišljati, a nemaju ni zemlje uslova za bavljenje poljoprivredom. Osim povremenih jednokratnih novčanih pomoći, redovnih primanja nemaju, a jedino što u novcu dobiju je dijelić u jakove penzije. Šta da vam kažem, živimo u teškoj situaciji, ovaj, majka je bolesna dok je mogla prije rata ovaj, nasilno prestala rat, u Ođaku i Sarajevo je radila prije rata, ja sam četiri godine završio školu, ja sam na birovu, obavezan sam majci. Živimo od ujakove penzije koja nije dovoljna. Nemamo zemlje i tako živimo u usloma teškim. Najgore što majka nema nikakva primanja, to bi najbolje bilo i tako ovaj. Teško je, ali, ne, ali nema se ništa. To najgore. Šta da kažeš? Centar za socijalni rad Modrića pokrenuo je proceduru za obezbeđivanje naknade za pomoć trećeg lica, što bi makar malo trebalo olakšati život. Od razgovora sa prijateljima porodice Lukić saznali smo da je pomoć u namirnicama i higijenskim potrebštinama najadekvatnija, jer Lukiće nemaju načina ni da odlaze u kupovinu jer u blizini nema prodavnica. Čitav jedan niz loših događaja u životu odredio je da Milena i Pero Lukić svoje dane provode u kućerku bez ikakvih primanja i nade, imajući samo jedno drugo.